I dane Uskrsa obeležio je bogat sportski vikend na fudbalskim terenima. U okviru Braničevske okružne lige zabeleženi su sledeći rezultati. Krilaša Železničar 3-2, Obilić Sloga 2-1, Budućnost Napredak 3-1, Rudar BSK 2-2, Sirakovo Zvižd 2-1, Borac Rudar iz Skripoljina 2-1 i Šapine Batovac 6-2. Treći na tabeli nakon odigranog 22. kola je Rudar 2001 i 45 bodova koje je osvojio do sada. Zvižd je drugoplasirani 48 i bod više u odnosu na drugoplasiranog ima Obilić 49 bodova i trenutno na prvoj poziciji. Međuopštinska liga Mlava, rezultati 18. kola, Jedinstvo Integral 2-1, Trgovački Borac 0-1, Zadrugar Zabrđe 1-0, Mladost Jasenovac 3-2, BSK Bata Bulić 0-0, Rade Milošević Polet 1-1, Pobeda Mlava 2-2. Treća na tabeli je Mlava 31 bod, 3 boda više ima drugoplasirani Jasenovac na drugom mestu, a prvi je Integral i 36 bodova. Od ovog vikenda igraju se i utakmice u okviru Fudbalskog saveza opštine Žagubica, Homoljac Budućnost 4-1, Vrelo Sportsko-futbalsko udruženje Osanica 3-2. Na tabeli treće mesto trenutno zauzima Vrelo 1-9-7-1 i 5 bodova, Sportsko-futbalsko udruženje Osanice na drugom mestu 10 i sa 21 bodom prvi je Homoljac. Sportski pozdrav!